Dobrodošli na još jednu tribinu iz serije posvećene evropskim integracijama, odnosno Evropskoj uniji. Prošli put smo imali malo skretanje sa teme, pa smo se malo bavili populizmom, ali se danas vraćamo na ono što je zapravo moje glavno polje istraživanja, interesovanja, specijalizacije, odnosno specijalnosti, uže specijalnosti. Pa ćemo tako imati danas i naredne dve tribine, jednu seriju, zaokruženu seriju predavanja na temu evropeizacije javne uprave, pa ćemo danas govoriti uopšte o tom procesu, kako je, šta je zapravo evropeizacija i kako je to izgledalo u državama centralne i istočne Evrope koje su već postale članice, pa ćemo onda sledeći put govoriti, odnosno ću govoriti o primeru Srbije, kako to izgleda na primeru Srbije, koliko se odmaklo sa evropeizacijom javne uprave. I na kraju ću govoriti o uticaju Francuske na sam taj proces evropeizacije javne uprave. Zašto baš Francuske? Pa to je bila tema, moja tema za prošlogodišnju konferenciju o 180 godina francusko-srpskih diplomatskih odnosa. I baš sam se detaljno bavila tematikom koliko Francuska doprinosi, a verujte da su interesantni zaključci. Tako da, ovo današnje predavanje, recimo, je uvod u to što ćemo naredna dva meseca još, o čemu ćemo govoriti. Ja sam i ranije nekoliko puta govorila o evropeizaciji, međutim, nije na odmet se podsjetiti se nekakvih detalja u vezi sa tim konceptom, zapravo to je šire od koncepta. U ovom kontekstu u kome ću danas govoriti i naredne dva puta, evropeizacija se koristi kao dobra početna tačka za razumevanje onih promena koje su se desile u državama centralne i istočne Evrope nakon kraja hladnog rata, a te iste promene naravno se dešavaju i u državama Zapadnog Balkana koje su danas kandidati za članstvo u Uniji. Dakle, to nam služi kao koncept kojim se objašnjavaju te promene, ne samo nama, nego služi kao teorijski koncept. Međutim, kao termin, pojam, dakle, pripada generalno društvenim naukama i može se primeniti kako na društvo, tako i na istoriju, kulturu, politiku. I ja često volim da ispričam jednu ličnu priču u vezi sa evropeizacijom, koja deluje da nema veze baš sa našom temom, ali zapravo ima veoma veze. Naime, ja sam se prvi put susrela sa tim terminom, zapravo počela da razmišljam o tome kad sam kao srednjoškolac pročitala knjigu Dobrice Ćosića Koreni. I kada njegov sin Vukašin Kratić se vraća iz Evrope, sa školovanja iz Evrope, gde se te ideje koje on donosi ne sviđaju kako njegovom ocu i ne odgovaraju tadašnjoj Srbiji. To zapravo je odlična paradigma kako se danas može, kako se inače doživljava evropeizacija kao nešto što je u stvari nametanje nekih ideja koje nisu baš dobrodošle u originalnoj državi Evropa, odnosno država Evropa šalje svoje, uslovno rečeno šalje svoje ideje koje nemaju baš dobar prolaz u određenim državama. Naime, ovo školovanje intelektualaca, o tome vam je više govorila koleginica Kolaković, dakle, to je vrlo izražen pokret evropeizacije Srbije od polovine 19. veka pa i celog 20. veka, tako da u tom širem smislu, zato pričam ovu anegdotu o Vukašinu Katiću i o tim intelektualcima među kojima je jedan izmišljeni lik iz knjige, ali zapravo mnogi su u stvarnosti bili baš ti intelektualci koji su iz Austrije, Francuske, Nemačke donosili te evropske ideje, pokušavali da ih primene u Srbiji, neke su naravno primenjene, a prema nekima se pokazivao izvestan otpor i to je ta sličnost koja može da se napravi sa evropeizacijom u modernom shvatanju kao teorijskog koncepta i o onom procesu evropskih integracija, gde se često poistovećuje, dakle, evropeizacija sa procesom evropskih integracija. U ovom smislu u kome ga teoretičari i naučnici koriste za objašnjavanje ovih promena u državama koje postaju članice Evropske unije, evropeizacija predstavlja jedan vrlo složen koncept. Dakle, ovo kako sam ga ja malo pre predstavila zvuči samo kao širenje evropskih ideja. Međutim, daleko je složeniji koncept nego što to izgleda.
Pa tako bi bilo pogrešno kad bi se evropeizacija tumačila isključivo kao sinonim samo za evropske integracije ili za konvergenciju politika, približavanje politika, što zapravo ona sa ovim pojmovima ima dosta dodirnih tačaka, ali je nešto više od toga. Zašto je važna evropeizacija u konkretnom slučaju Evropske unije? Zato što to je proces koji dominantno utiče na kreiranje javnih politika, evropskih javnih politika. O tome sam isto nešto govorila na ranijim tribinama. Pa, zapravo, javne politike se kreiraju na evropskom nivou i u nekima od njih države članice imaju veći uticaj, u nekima imaju manji uticaj. Upravo je poenta u tome da uticaj nije jednoobrazan niti u svim politikama, niti u svim državama članicama. Države članice su se u određenim oblastima, u određenim javnim politikama potpuno odrekle svoje nadležnosti, tako da su te politike skroz prenete na evropski nivo i kao što je, na primjer, monetarna politika, pošto je monetarna unija, naravno, najrazvijeniji oblik ekonomske unije, ali i kao što je trgovinska politika. Dakle, u tim dvema politikama apsolutno države članice nemaju uticaj na oblikovanje javnih politika. Međutim, u nekim drugim javnim politikama države članice imaju više uticaja, kao što je primjer zdravstvene politike. Uzimam primjer zdravstvene politike baš zato što se usred pandemije koronavirusa često optuživala Unija da nije adekvatno reagovala. Zapravo zdravlje, odnosno zdravstvena politika se nalazi u nadležnosti država članica, Unija nema adekvatne mehanizme da odgovori kako treba, odnosno možemo da kažemo da se nepravedno optužuje zbog toga, jer ipak ta politika nije preneta sasvim na evropski nivo. Tako nije preneta ni politika zapošljavanja, nije preneta ni poreska politika i mnoge druge politike. Dakle, tu su države zadržale uticaj na kreiranje tih politika. U pogledu efekata, evropeizacija se prvenstveno bavi analizom efekata, domaćih efekata, ovih difuzionih procesa, u aktuelnim i potencijalnim članicama. To znači, rekla sam da je složen koncept i da nema samo jednu definiciju. Prva grupa definicija posmatra suviše jednostavnu evropeizaciju samo kao postojanje jednog posebnih struktura upravljanja na evropskom nivou, znači misli se na nivo evropskih institucija. Druga grupa definicija pak posmatra evropeizaciju kao uticaj odozgo na države članice. Dakle, države članice sprovode ono što se donese na evropskom nivou. Treća grupa definicija pak evropeizaciju shvata kao horizontalni transfer koncepata među državama članicama. Dakle, zanemaruje evropski nivo i posmatra samo nivo država članica. A ona koja je četvrta, pripada četvrtoj grupi definicije i koja je zapravo najsveobuhvatnija, jeste ta definicija koja govori o tome da je to uzajamna interakcija između država članica i evropskog nivoa. U smislu, to je jedan proces u kome države članice uploaduju svoje preference, odnosno formulišu te javne politike na evropskom nivou, kroz evropske institucije, i onda se te politike sprovode, odnosno downloaduju na nacionalni nivo i imamo tu zapravo interakciju između ova dva nivoa. E, problem je šta je sa ovim državama, to je sa državama članicama, za države članice je dobro obrazloženje. One, dakle, utiču na kreiranje tih politika, nekada bismo negde manje, negde više, ali i te politike onda, kako su kreirali, sprovode. Šta je sa onim državama koje su kandidati za članstvo, one ne mogu da utiču na kreiranje tih politika, a zapravo su samo downloader ili ti sporučioci, treba da sprovode ono zapravo što zašto nisu glasali i šta nisu formulisali. E, primjenom koncepta evropeizacije mi možemo da shvatimo, odnosno da razumemo i objasnimo, identifikujemo promene koje se dešavaju u subjektima, odnosno državama koje se nalaze izvan Unije, a te promene su upravo nastale zbog pritiska Unije. Dakle, kada država nije članica, onda ona sprovodi ove određene politike zbog spoljnog pritiska, odnosno procesa pristupanja. Ako se nalazi u procesu pristupanja, ona ima taj spoljni pritisak da treba određene politike da sprovede. Takođe, ovaj koncept može da se koristi
i za razumevanje zašto se određene promene ne dešavaju. Dakle, nekada je postojala zabluda u naučnim krugovima da evropeizacija nužno dovodi u svakoj oblasti do pozitivnih efekata. U smislu, sve države koje pretenduju na članstvo, kada usvoje te politike, one su potpuno evropeizovane. Dakle, međutim, poslednji krug proširenja i problemi sa kojima se nove države članice suočavaju govore nam da zapravo evropeizacija nije uniformna i najčešće treba da dovede do istih efekata, ali ne dovodi uvek do istih efekata. Pa je poenta razumeti zašto ne dovodi do istih efekata. To je, znači, govorimo o članicama, ali takođe i o državama koje se pristupaju, isto imamo različite odgovore na evropeizaciju. Konkretno, pritisak Evropske unije varira u određenim oblastima i zavisi od spremnosti države kandidata da sprovede reformu. Šta to znači ako ga prevedemo na ovaj običan jezik? Dakle, pritisak u određenim poglavljima je veći. Znate i sami da je pritisak veći za poglavlja koje se odnose na vladavinu prava, 23 i 24, za poglavlje koje se odnose na normalizaciju odnosa sa Beograda i Prištine, dakle na poglavlje 35, kao i na poglavlje 27 koje se odnose na zaštitu životne sredine. Pritisak u tim poglavljima jeste ogroman, dakle sa aspekta Unije. Međutim, vidimo iz primera konkretno države Srbije da taj toliki pritisak ne rezultira pozitivnim efektima u ovim poglavljima. Dakle, ipak država od njene spremnosti više zavisi nego od pritiska, iako je početnih godina nakon kraja hladnog rata bilo vrlo, nije moglo da se zamisli da ne zavisi od spremnosti, prosto zavisi od toga koliko pritisneš državu, ona će se dosta prilagođavati. Dakle, ovo je primer kako ipak u nekim poglavljima pritisak nužno ne vodi do, spoljni pritisak nužno ne vodi do rezultata. A kada govorimo o evropeizaciji javne uprave, pošto je današnja tema, dakle ovo je bila evropeizacija generalno uopšte kao uvodni deo, jedno od pitanja jeste u kojoj meri i na koji način se sistemi javne uprave država koje su kandidati za članstvo transformišu pod uticajem procesa pristupanja Uniji. Pa, tako, nakon pristupanja država centralne i istočne Evrope, očekivalo se da će nacionalni sistemi javnih uprava početi da liče jedni na druge, međutim, kao odgovor na evropeizaciju, ali umesto toga empirijski podaci, odnosno stvarnost, pokazuje razlikovanje, odnosno veliku divergenciju među tim sistemima javnih uprava i u skladu sa nacionalnim osobenostima. Znači, to je ključna stvar. Nacionalne osobenosti su ono što razlikuje države u procesu evropeizacije, bilo da su one članice, bilo da su kandidati za članstvo. Dakle, najčešće se govori o tome da formalno pravna evropeizacija ili usvajanje propisa nije u oblasti javne uprave, nije praćeno često stvarnom, odnosno suštinskom evropeizacijom. Dakle, iako se čak i neki propisi usvajaju, oni se ne primenjuju. Reforma javne uprave ide sporije nego što to u teoriji zvuči. Iako se strategije i akcioni planovi zakoni donose, međutim, sa njihovom primenom ne samo u našoj državi, dakle u svim ovim državama i centralne i istočne Evrope, ali i zapadnog Balkana postoje isti, odnosno slični problemi. I zato možemo govoriti o nekim zajedničkim elementima tog procesa evropeizacije javnih uprava država centralne i istočne Evrope i država zapadnog Balkana, a to je da njihove uprave se kreću između dva pola, između profesionalizacije, što je zapravo cilj, i politizacije. Politizacije u smislu većeg političkog uticaja na izbor kadrova koji će biti zaposleni u državnoj upravi, a profesionalizacija znači da treba da se napravi sistem zasnovan na zaslugama, dakle ne na partijskoj pripadnosti, nego na zaslugama. Pa onda imamo, dakle, istovremeno profesionalizujemo i vraćamo politički uticaj. S druge strane imamo istovremeni proces decentralizacije i recentralizacije. Dakle, malo skinemo nadležnosti sa centralnog nivoa pa na lokalni nivo, a onda ih umeđu vremenu vratimo na centralni nivo, iako to nije po ovim nekim propisima koje smo prethodno usvojili.
Ali o tome ćete nešto više čuti sledeći put kad budem govorila o Srbiji konkretno, šta to znači, koliko se odmaklo u reformi i sve ovi momenti će posebno biti obeleženi, ova dva pola procesa reforme javne uprave. E sad, u slučaju da su visoki troškovi odgovora na pritisak Evropske unije, može se očekivati da se proces odvija sporije. Šta znači visoki troškovi, ne samo u finansijskom smislu visoki troškovi prilagođavanja, konkretno u ovom smislu reforme javne uprave, visoki troškovi znači visok trošak je za partiju to ako ne može da udomi veliki deo svojih partijskih činovnika. Dakle, ukoliko je takva reforma državne uprave sprečava u tome, ona gubi svoje glasače za sledeći krug izbora. Dakle, to nije samo finansijski, nisu samo finansijski troškovi, nego su troškovi balansiranja i opstanka na vlasti. Dakle, zato je i problem nepotizma vrlo i tih partijskih kadrova vrlo i uticaj politike vrlo zastupljen posebno na Zapadnom Balkanu, ne samo u našoj državi, ali izrazito na Zapadnom Balkanu. Međutim, često se u literaturi nalazi jedan pogrešan pristup gde se prenaglašava uticaj tih evropskih faktora, a ne podaštava uticaj domaćih faktora, odnosno nacionalnih faktora. Svakako efekte evropeizacije moramo tumačiti u toj korelaciji evropskih i nacionalnih, odnosno domaćih faktora, jer domaći faktori su ti koji pojačavaju ili ublažavaju ove efekte same evropeizacije. Možemo govoriti o tome da evropeizacija je vrlo slična pojmu modernizacije. Dakle, kad govorimo o javnoj upravi, javna uprava treba da se reformiše zato što se prilagođava standardima moderne demokratije. Dakle, istovremeno je to razlog, a i drugi razlog je ovaj, jer se država nalazi u procesu pristupanja, pa treba da harmonizuje svoje propise sa evropskim propisima. Zato je poželjno da se evropeizacija i modernizacija posmatraju komplementarno. Dakle, ono što je razlika u odnosu na modernizaciju jeste da evropeizacija jasno prepoznaje znači spoljnih pritisaka, ali i ulogu međunarodnih aktera, u ovom slučaju Evropske unije, u oblikovanju smera u kojem će se reforme u određenoj oblasti odvijati, ovdje konkretno reforme u oblasti javne uprave. Iako Evropska unija od zapravo 95. godine, od kad je kriterijum administrativnih kapaciteta postao četvrti kriterijum za članstvo, čuveni madridski kriterijum, ističe da je potreba za reformom javne uprave vrlo važna, zapravo presudan faktor, postoji jedan problem, ne postoji šablon kako treba, na nivou Evropske unije kako treba da izgleda javna uprava. Dakle, znamo da postoje propisi o zaštiti potrošača, propisi o trgovini, propisi o energetici, o životnoj sredini, ali propisi o organizovanju državne uprave, odnosno javne uprave, ne postoje. To ne znači, pa pitate se onda sa čim onda država treba da se usklađuje, odnosno kako treba da reformiše svoju upravu. Znači, uprkos tom insistiranju Unije na brzoj i potpunoj implementaciji zakonodavstva, izbor alata pomoću koga će država to da postigne je zapravo u njenim rukama. Dakle, država sama bira na koji način će sprovesti ovu reformu, a to onda znači ove dodatne poteškoće sa kojima su se države centralne i istočne Evrope suočavale, a sa kojima se danas suočavaju države Zapadnog Balkana. Inače, naravno, Unija nije ovo ostavila ovako nerazjašnjeno, već je zajedno sa... Postoje nešto što se zove opšta pravna načela. Opšta pravna načela u smislu koja postoje u svim državama članicama. I Sud pravde dodatno je radio na širenju tumačenja tih pravnih načela. U smislu, to su neka najosnovnija načela sličnosti u upravnom smislu, u upravnih sistema. Dakle, i to se odnosi na očekivanje da će, na primjer, stranka biti adekvatno zaštićena u upravnom postupku u svakoj od država članica. Dakle, a ne kaže se baš kako konkretno, već da ima pravo na adekvatnu zaštitu u upravnom postupku. Pored tih opštih načela, dakle, to nije dovoljno konkretno da bi se država samo toga držala, Unija je zajedno sa Evropskom organizacijom za saradnju i razvoj, Organizacijom za ekonomsku saradnju i razvoj, OECD,
došlo do zaključka da treba da porade na definisanju nekakvih principa reforme javne uprave i kao proizvod te saradnje Evropske unije i Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj je rezultirala SIGMA, dakle to je jedna podorganizacija u okviru OECD-a koja definiše principe za reformu javne uprave. Među tim principima imamo neke dobro poznate kao što su transparentnost, predvidivost, dobra organizovanost, efikasnost. Međutim, ono što zašto toliko insistiranje na javnoj upravi, na reformi javne uprave? Zato što je 2014. godine sama Evropska unija istakla da je za svako buduće članstvo država koje su kandidati za članstvo, postoje tri temelja. Prvi temelj je dobra javna uprava, dobra uprava zapravo, drugi temelj je vladavina prava i treći ekonomsko upravljanje. Dakle, to su tri stuba budućih proširenja. Bez toga nema proširenja. S obzirom da je to jedno od tri nezobilazne stvari, moraju detaljno da se razrade ovi principi kroz indikatore. Pa je SIGMA godinama za svaku državu Evrope razradila indikatore za svaki segment u okviru reforme javne uprave. O tome ćemo nešto sledeći put detaljnije govoriti, ali čisto da se razjasni da iako ne postoji zvanično obrazac šablon zapravo kako treba da se reformiše javna uprava, postoji nešto što je ovo, što se zove evropski administrativni prostor. To su principi evropskog administrativnog prostora. Šta sam, da ne zaboravim, lako je prilagođavati administrativne kapacitete u sektorskim oblastima. Dakle, Unija propiše institucije, u polju konkurencije potrebne su sledeće institucije da se osnuju. U polju zaštite životne sredine treba nam agencija, ta, fond, taj. Ali na nivou horizontalne organizacije državne uprave je ono što ne postoji, ovo što sam sad govorila. Dakle, tu je već sve prepušteno državi članici i ovim poštovanju principa i indikatora reforme javne uprave. Ovo samo mala dodatno objašnjavanje. Jedan od autora koji su se bavili evropeizacijom, odnosno javne uprave, jeste Jan Olsen, koji je u jednom tekstu pod nazivom Mnoga lica evropeizacije, pravila sam ovaj naslov, dakle, u tom tekstu je analizirao da je što veći obim prekogranične saradnje u pogledu saradnje administracija, to je veći stepen evropeizacije. Šta to znači? To znači da se prekogranična saradnja kreće između bilateralne, funkcionalne interakcije između opštine i gradova do interakcije nacionalnih sistema javnih uprava u okviru Evropske unije. Primer za to jeste da uzmemo Banat kao region u Rumuniji i Banat kao region u Srbiji. Kada bi Srbija bila članica Evropske unije, onda je zapravo saradnja između te prekogranične administracije upravo ono što bi evropeizovalo domaću, ne samo Banat, možemo da govorimo o svim pograničnim, ali Banat kao jedan region koji je samo podeljen na dve države. Stvar je još interesantnija kad se govori o zaposlenim državnim službenicima na nivou centralne javne uprave, jer su državni službenici sve više prožiti evropskim poslovima. Oni moraju da budu opremljeni poznavanjem procedura donošenja odluka u okviru institucionalnog sistema Evropske unije. Takođe moraju da poznaju i ove sve sektorske politike i moraju da poznaju i administrativnu praksu i kulturu u drugim državama članicama. Dakle, to je ono približavanje načela, približavanje principa tako što upoznajemo i vidimo kako to funkcioniše u drugim državama koje su, ne moraju biti naši susedi, ali koje su članice Unije, ne moraju nužno biti naši susedi. Mnogi autori koji su se bavili analizom procesa reforme javne uprave u centralnoj i istočnoj Evropi, čak i 10 godina nakon pada komunizma, previše su isticali činjenicu da se reforme sporije odvijaju zbog komunističkog nasleđa. I oni su u tom trenutku uslovno rečeno imali pravo, zato što su se reforme u ovoj oblasti, konkretno u Zakonu o državnoj službi je usvojen tek
početkom 2000. godina, a sam proces pristupanja ovih država centralne i istočne Evrope je započeo 1993. godine. Dakle, ti zakoni su relativno kasno donošeni i to je njima dato za pravo da govore da je zapravo to sve posledica lošeg utjeca i nasljeđa komunizma. Međutim, taj zakon o državnoj službi čak i kad je bio usvojen, vrlo često nije bio primenjen, što naravno nije nikakva nova situacija, posebno za nas s ovog područja, da ne možemo da razumemo kako se donose zakoni koji se ne primenjuju, a čak su mnogi zakoni bili samo prepisani i kontradiktorni, dakle uopšte nisu bili prilagođeni domaćim nacionalnim osobenostima. I to ima za posledicu da je vrlo često se interpretira samo kao loš uticaj komunizma, upravo te reforme javnih uprava ide sporo zbog toga što je to nasljeđe komunizma loše. I prosto jedan od autora koji je ukazao na ograničen efekat tih komunističkog nasljeđa, rekao je, počekajte, stanite, pa ne može da se kaže da je komunističko nasljeđe jedino krivo za sporost tih reformi. Prvo, te države nisu imale jedan idealan tip komunističke javne uprave. Dakle, ta javna uprava se razlikovala između Mađarske i Rumunije, između Jugoslavije i Bugarske i apsolutno nije bilo idealnog tipa komunističke javne uprave. I treba da se posmatra samo, da ima ograničen efekt, prosto postoje različita nasleđa, različite nasleđa, u smislu različitih nasleđa pred komunizma, dakle, čak i sam komunizam nema isto nasleđe za javnu upravu, po Meyer Salingu, a i generalno mislim da je to jedno prihvatljivo gledište, a posebno ono prethodno, dakle, administrativna tradicija pre komunizma, dakle, i tu možemo da govorimo o različitim uticajima kako otomanskog, tako austrijskog, mađarskog, pa u širom smislu i vizantijskog sistema javne uprave, dakle, apsolutno, jako su te države, uslovno rečeno, slične i slično, pošto je sličan put ka članstvu, njihove administrativne tradicije su apsolutno različite i zato nije samo komunizam zaslužan za to što se u ovoj oblasti, što se jako sporo dešavale reforme i što se i dalje dešavaju sporo reforme ako govorimo o državama Zapadnog Balkana. Dakle, upravna tradicija ili ta administrativna tradicija, nasljeđe administrativne tradicije je samo delimično objašnjenje za sporost u procesu reformi sektora javne uprave. Međutim, naravno, treba da govorimo i o tome da postoji neke druge determinante koje utiču na proces reforme javne uprave, na evropeizaciju javne uprave. To su pre svega socioekonomski faktori, zatim varijable političkog sistema, proces dovršenja odluka, ali i neki situacioni faktori kao što su iznenadne političke krize, skandali, pa recimo i pandemije, što da ne, to nije, vidjet ćemo kako će pandemija uticati na mnoge sektore, a između ostalog to su ti neki neočekivani faktori do kojih može da se dođe, prosto reforme se usporavaju svakako pod uticajem i tih faktora, ne samo ovih koje su neke poznate i predvidljive determinante. Šta je Evropska unija uradila po ovom pitanju? Dakle, ipak je dala nekakve alate. Dakle, jeste prepušteno državi da ona izabere sam alat, ali ima nekakve alate. Pa međutim, nekakvim alatima za reformisanje sektora javne uprave nalazi se twinning ili ti program bratimljenja. To znači da twinning predviđa upućivanje savjetnika za predpristupnu pomoć iz države kandidata, odnosno iz njene javne administracije, u administraciju koja traži pomoć. On je godinu dana boravi u toj državi i prenosi znanja o primjeni evropskog zakonodavstva. Dakle, radi se o projektima, dakle, nije samo jedan. Projekti se odnose na različite segmente i sektore javne uprave. Pa u skoro svakoj instituciji imamo nekog, naravno, bira se država koja će da bude partner, država domaćina, bira državu partnera iz koja će da dođu ljudi, savjetnici, koji će da borave godinu dana u toj instituciji i koji će da zapravo podučavaju tu instituciju kako se to u njenoj instituciji domaćoj obavljaju određeni administrativni poslovi. I zapravo o tome ću govoriti najviše kad budem govorila o ulozi francuskog twinninga i doprinosu francuskog twinninga u Srbiji.
Dakle, raznovrstan je broj tih i projekata i država, razlikuje se po broju projekta nekih država ima neke države smo izabrali više od nekih drugih država da nam budu partneri. Uloga komisije je samo u ovom procesu izbora twinning partnera prosto samo koordinacija, dakle ona se ne meša koja će država biti partner, već država sama je treba da izabere koja država njoj najviše odgovara, njoj administrativnoj kulturi, organizaciji i nacionalnom interesu. Ono što je komisija uradila jeste da je ohrabrila raznovrstan pristup odabiru twinning partnera, o čemu sam sad i govorila, i da jedan od glavnih prioriteta na kome insistira komisija jeste da se stvori administrativno tržište gde zapravo države kupuju najprikladnija rešenja za svoje probleme u sektoru javne uprave. Drugi instrument, znači pored twinninga imamo i TAIEX, to je tehnička pomoć, instrument koji pruža podršku takođe partnerskim zemljama, ali nije ovako dugotrajnog karaktera, u smislu godinu dana sedi predstavnik u instituciji, već jeste isto pomoć za jačanje administrativnih kapaciteta, ali dolaze misije stručnjaka, dakle privremene misije stručnjaka koje donose savete o primjeni AKI-a i organizuju se studijske posete za državne službenike gde se one obučavaju i prosto seminari i radionice. Dakle, ovo nije kontinuitet da neko sedi u instituciji, već malkice drugačije, ali je slična vrsta pomoći, odnosno slična vrsta alata. Dakle, to za danas toliko. Sledeći put nastavljamo sa situacijom u Srbiji, koliko se odmaklo u procesu evropeizacije u Srbiji do sada.